Exit? Idemo. Prvi put u Novom Sadu? Prvi put. Šta vam se najviše sviđa u Novom Sadu? Grad je lijep, ljudi, cure su fine, tek smo došli sinoć pa vidit ćemo sutra. Odakle ste? Iz područja Hercegovina, Mostar. Organizacija Exita na nivou? Evo, malo je gužva sad, ali mislim da je ekstra sve. Vidit ćemo večeras kad odemo na Exit. Prvi put na Exitu? Drugi. Kako je bilo prošli put kada si bio na Exitu? Odlično, zadovoljan sam i zato sam odlučio da dođem i ove godine. Sva 4 dana ostaješ? Sva 4. Odakle si? Iz Skopje. Prvi put u Novom Sadu? Prvi put, da. Prvi put na Exitu, pretpostavljam? Da. Omiljen izvođač? Pa 9 devetke. Dobro, šta očekujete? Dobar provod? Očekujemo, da, dobar provod. Šta ti se najviše sviđa u Novom Sadu? Pa samo što smo stigli, da, ali ima lepe žene. Okay, where are you from? France. Oh, you came all the way from the France for Exit Festival. Yes, That's cool. Yes. Okay, do you have your favorite performer or you just came because of adventure? No, I have my favorite artist, Paul Kaxbrenner, DJ Snake, Medusa, David Guetta. So. Da li si prvi put u Novom Sadu? Втори пut. Prošli put kada si bio si na Exitu ili u poseti Novom Sadu? Koje godine? 2018. Kako je bilo? Izvanredno. Ove godine imaš očekivanja da će biti bolje od prethodne? Pa nadam se. Omiljen izvođač? Paul Van Dyk. Hi, where are you from? I'm from Paris, France. You came from Exit Festival? Yeah, for the Exit, yeah, of course. Are you the first time at a festival? Of course, first time, yeah, and I like it. You like it so far and the Exit didn't start? Novi Sad is very pretty. Great. Are you staying all 4 days? Yes, all 4 days, yeah. Do you have a plan to come back to Novi Sad? Do you like it? Yeah. First time for Exit, but I think next year I'll come back. For vacation? For sure. Without Exit? Yeah, of course.